7 Živanović, 8 Tupnjević, 10 Kundrić, 11 Brkić, 15 Zeljković, 19 Riši, 20 Statić, 21 Tomić. Rezervni golman Drinčić, na klupi Čuk, Marković, Kundrić, 17 Đarić, 24 Pajić, 25 Tomčić. Kada je u pitanju potos klubov Latinac, na golu Knežević, 2 Trinić, 3 Nisić, 5 Poparić, 6 Milibojević, 13 Milinković, 15 Simonović, 18 Jevanović, 23 Pijočanin, 24 Ležajić kapiten, Ivančević broj 74, rezervni golman Đokić, na klupi 4 Arsović, 8 Maksimović, 17 Kostadinovski, 19 Maksimovski, 22 Subotić, 26 Ćavić. Fudbalski klub Mladinac vam se zahvaljuje što ste došli u ovom broju na stadion i želimo vam ugodno fudbalsko popodne. Thank you.
Thank you.
najbolje pozicije, znaš. Oni uvijek izaberu najbolje pozicije. Ako su oni tu. Daj mu je bre, konju! Yeah.
Go, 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 go.
Molim,
Ulazi u sredinu.
ima, on ima sad ti, ima Điđu malo. Dobra ekipa. Thank you.
Thank you.